Demokratska partija socijalista održala je danas preskonferenciju tokom skupštinskog zasjedanja, dok je u toku bila rasprava povodom izbora novog gradonačelnika Cetinja. Na preskonferenciji je govorio odbornik DPS-a Oskar Huter, koji je kazao da su danas konačno pale maske, naglašavajući da je DPS pokazao da svojim odlaskom u opoziciju ne želi da paktira sa onim političkim snagama koje su 5. septembra gumenim mecima, suzavcima i bojnim otrovima zasipale građane Cetinja. Tačno je da danas svjedočimo, ali ovo je drugi već put. Već smo imali priliku da svjedočimo o ovoj koaliciji tokom biranja predsjednice Skupštine prije stolice Cetinje. Danas se samo potvrđuje i čini nam se da su konačno maske pale. Demokratska partija socijalista je pokazala da svojim časnim odlaskom u opoziciju ne želi paktirati, niti koalirati, niti se udruživati sa onim snagama koje su 4. i 5. septembra zasipale naše sugrađane i bojnim otrovima, suzavcima, gumenim mecima i da ne ponavljamo. Znači, oni koji odlučuju iz Beograda danas su ovdje i odlučuju o izboru gradonačelnika. Kazao je i da SDP nijednim svojim gestom u oči lokalnih izbora nije saopštio svojim glasačima da će formirati vlast sa demokratama i URO-om. Sami vidite da sami izbor gradonačelnika nije ono što je Socijaldemokratska partija najavljivala tokom predizborne kampanje. Zapravo govorili su da je njima cilj depolitizovanje lokalne uprave, da su nestranačke ličnosti u fokusu. Evo, na kraju se sve ogoljelo i tačno vidite da ko je želio fotelju, a ko se za tu fotelju nije htio neprincipijalnim koalicijama baviti. Drago mi je da sugrađani vide da i ta podrška koju je SDP sa građanima i ta njihova lista dobila na izborima, ipak nije završila onako kako je najavljeno. Nijednim svojim geslom, činom nije su napravili niti obeznanili sugrađanima da će danas formirati vlast sa demokratama i URO-om. Na pitanje RTV Cetinje kako vidi politička dešavanja na državnom nivou, gdje se očekuje da će predsjednik države i DPS-a Milo Đukanović podržati za mandatara vicepremijera Dritana Abazovića i kako to komentariše kroz kontekst formiranja nove vlasti na Cetinju, gdje lokalni DPS optužuje SDP za paktiranje sa URO-om i demokratama, Huter kaže da je, zahvaljujući DPS-u, pala vlada Zdravka Krivokapića. Znate i sami da je pala vlast Zdravka Krivokapića i vlast s koju čini Aleksa Bečić i Bratićka i kompanija, samo zahvaljujući DPS-u. Znači, formiranje bilo kojeg i udruživanje podrške na državnom nivou je slom velikosrpskog bloka. Ono što se na Cetinju danas što radi SDP je slom suverenističkog bloka. Ovdje imamo situaciju gdje je 80% građana Cetinja jasno reklo ono što je reklo i 4. i 5. septembra. Međutim, znate i dobro ko danas formira i u onih 20 traži koaliciju sa Joanikijem. Znači, vrlo je bitno razlučiti pad ove štetočinske vlasti na državnom nivou je nešto što je DPS doprinio, ne SDP ili neko drugi. A ovo čemu danas svjedočimo, urušavanje tog suverenističkog bloka, nećemo dozvoliti da se uruši, jer tamo gdje je DPS, tamo je sigurno za Crnu Goru. Na pitanje RTV Cetinje kako vidi staru gardu Liberalnog saveza u kontekstu priče DPS-a da se urušava suverenistički blok na Cetinju, Huter kaže da se nada da će se svi prizvati pameti. Da vam kažem, stara garda formira vlast sa onima koji su bili protiv nas. Međutim, vrlo je bitno reći da stara garda je, čini mi se, kada su u pitanju bila dešavanja na Belvederu, da nije javno pozvala svoje članstvo i svoje simpatizere da budu sa nama. Tako da ne mogu znati što su njihove krajnje namjere. Ali u svakom slučaju, nadam se da će se prizvati svi pameti, i stara garda, i SDP, i Demokratska partija socijalista nije isključiva partija. Bilo je ovih brodoloma koje su ove male partije činjele i na državnom nivou, a opet su na kraju se vraćali kući. Tako da vjerujem da će se vratiti kuća, naša kuća i Cetinje i Crna Gora. Odbornik DPS-a u Skupštini prijestolnice Cetinje, Božidar Drecun, je kazao da će građanima Cetinja vrlo brzo biti jasno da li se danas u prijestolnici formira neprincipijelna koalicija.
Kao što znate, dok evo mi danas ovdje držimo pres, danas se stvara na nova koalicija i nadam se da će građanima Pristonce biti vrlo jasno ko čini buduću vlast na Cetinju i da li je to jedna neprincipilna koalicija. Da li će u narednom četvorogodišnjem mandatu da Cetinjem upravljaju oni ljudi koji su jurišali nas, da kažem, 5. septembra, da će Cetinjani konačno danas biti da će konačno danas, ako su imali malo dileme do danas, da će danas sve dileme nestati i da će se vidjeti koja je nova struktura vlasti na Cetinju. Na današnjoj preskonferenciji Hutar je kazao da odbornici DPS-a neće prisustvovati glasanju za izbor gradonačelnika Cetinja.